Plenković, Milanović i novi okršaj u predvorju hrvatskih predsjedničkih izbora. Utorak, 16. jul 2024. godine u 13:55. Andrej Plenković i Zoran Milanović, premijer i predsjednik Hrvatske, ponovo su u političkom okršaju. Plenkoviću je zasmetala Milanovićeva izjava da bi aktuelni predsjednik hrvatske vlade bio idealan predsjednički kandidat. Milanoviću bi bilo bolje da se ponaša kao predsjednik, a ne kao prostak i divljak, kaže Plenković. Hrvatski premijer Andrej Plenković poručio je Zoranu Milanoviću, predsjedniku te zemlje, da bi bilo bolje da se ponašao u skladu sa funkcijom, a ne kao politički divljak i prostak. Bilo bi bolje, a ne fora, da se on ponaša kao predsjednik, a ne kao politički divljak i prostak koji je izvređao celu političku scenu, koji je Hrvatsku demokratsku zajednicu HDZ nazvao nacističkom strankom. U Vašingtonu je ćutao. Kakav stav, o čemu, kaže Plenković. Hrvatski premijer se osvrnuo na jučerašnju izjavu Milanovića da bi Plenković bio super kandidat za predsjednika države, prenijeli su hrvatski mediji. Milanović je ranije najavio da će se kandidovati za još jedan mandat na predstojećim predsjedničkim izborima, koji bi u Hrvatskoj trebalo da budu održani krajem decembra 2024. godine. Milanovićevu kandidaturu podržala je njegova bivša stranka, najuticajnija opoziciona SDP. U aktuelnoj vlasti najava Milanovićeva nije primljena sa odobravanjem, a Plenković stalno upozorava na kršenje Ustava hrvatskog predsjednika tokom parlamentarnih izbora u aprilu. Milanović je, naime, tada tvrdio da će biti novi hrvatski premijer i uprkos zabrani Ustavnog suda je sve vreme učestvovao u kampanji.